Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je rekao da očekuje da istraga bude završena najdelje do početka naredne sedmice, ponovivši da ne želi da komentariše ni jednu činjenicu iz istrage. Suspendovali smo 5 pripadnika žandarmerije koji su neposredno ili komandno učestvovali u incidentu, a kada se završi istraga, onda ćemo u saradnji sa tužilaštvom moći da kažemo koji su njeni rezultati. Stefanović je najavio da će istraga utvrditi sve činjenice oko ovog incidenta. Na pitanje da li se to odnosi na kretanje obezbeđenja brata premijera Aleksandra Vučića, on je odgovorio da policija ne utvrđuje šta je priroda kretanja nekog, već šta je predmet krivičnog dela ako ga ima. Upitan da prokomentariše navode premijera da je taj napad bio napad na njega, Stefanović je odgovorio: sve se istražuje, svi mogući aspekti i motivi se istražuju i nismo ništa prepustili slučaju. Premijer Aleksandar Vučić nije danas želeo da komentariše incident koji se dogodio u nedelju tokom održavanja parade ponosa kada su pripadnici Niške žandarmerije pretukli njegovog brata Andreja, a na insistiranje novinara samo je kratko prokomentarisao: ne mogu to da komentarišem uopšte, završit će se istraga, dobit ćete sve. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije intenzivno proverava informaciju da Andrej Vučić i pripadnici vojne policije koji su bili u njegovoj pratnji nisu slučajno pretučeni. Informacija se tretira kao značajna indicija koja će biti proveravana sa svih strana. Izgleda da su oni koji vode istragu u ovom slučaju našli osnova za sumnju da brutalnost žandarmerije ima veze sa uzajamnom netrpeljivošću različitih delova bezbednosnog aparata države.